83. Međunarodni poljoprivredni sajam u Novom Sadu održat će se od 14. do 20. maja. Ove godine očekuje se dolazak bar 1500 izlagača, i to iz 60 država, više od 100.000 posetilaca, a zemlja partner bit će Italija. Sajam poljoprivrede u Novom Sadu već godinama važi za jedan od najvažnijih poslovnih događaja u ovom delu Evrope. On okuplja brojne značajne domaće i strane kompanije iz oblasti poljoprivredne proizvodnje, hrane i pića, poljoprivredne mehanizacije, opreme za prehrambenu industriju, hemijskih i zaštitnih sredstava, proizvođače organske i zdrave hrane i mnoge druge. Ove godine na Novosadskom sajmu će biti održana do sada najveća izložba poljoprivredne mehanizacije. Prvi put će našim proizvođačima i posetiocima biti prezentovani vrhunski proizvodi iz Kine. U okviru izložbe Premium Brands from China, a najavljene su i kolektivne izložbe iz brojnih drugih zemalja. Tradicionalno, na sajmu poljoprivrede biće organizovana i nacionalna izložba stoke, izložba organske proizvodnje i proizvoda sa oznakom geografskog porekla, poklon igra u kojoj je glavna premija traktor Belarus 422, stručna predavanja i prezentacije u Kongresnom centru Novosadskog sajma i drugo. Generalni sponsor 83. Međunarodnog poljoprivrednog sajma je Generali osiguranje Srbija. Kapije Novosadskog sajma biće otvorene od 9 do 19 časova, a pojedinačne ulaznice će koštati 500 dinara. Kolektivne ulaznice za grupe od 15 i više ljudi iznosit će 350 dinara, dok će se kolektivne posete đaka i studenata, penzionera i dece naplaćivati 200 dinara.